Prije četiri mjeseca ova 19-godišnja imigrantica iz Venecuele je stigla u Vašington na jednom od prvobitnih 120 autobusa koje je poslao republikanski guverner Teksasa Greg Abbott. On je naime u aprilu započeo program u znak protesta protiv imigracione politike predsjednika Joe Bidena u najmivši autobuse koje im je u Vašington poslao novo pridošli migrante sa južne granice. Republikanski guverner iz Arizone, Dak Ducey je slijedio autobus primjer i u maju također započeo slati migrante u glavni američki grad. Na autobuskoj stanici u Washington DC u aprilu Rosa što nije njeno pravo ime govorila je za glas Amerike o svojim planovima. Work. Start my my "Želim raditi, započeti ispunjavati svoje snove i ciljeve koje ovdje imam", rekla je ona. Putovanje Rose i njenog partnera ka Sjedinjenim Državama je bilo teško. Četiri puta ona je mislila da će izgubiti bebu. Par je prešao planinsku i opasnu džunglu Darien Gapu u Kolumbiji i još devet zemalja kako bi se suočili sa složenim imigracijonim procesom u Sjedinjenim državama. No, je ralo to nije ono što sam mislio. Advokat vam naplati 10.000 dolara kako bi radio na vašem azilanskom slučaju, a onda i 10 godina prije nego možete napustiti zemlju. Ja nemam pasoš, Iako ovdje nemate pasoš, niste niko i ništa, kaže njen partner. Oni sada žive u Delaveru i Rosa je i dalje u drugom stanju. Kažu da se bori sa pravnim sistemom sa kojim nisu bili spremni da se suoče. Da, žalim što sam došla u Sjedinjene države. Svako misli da kada dođe u ovu zemlju da će vidjeti zgrade kao one u Njurku, kaže Rosa. Dok neki migranti žale zbog svoje odluke, zvaničnici pogranične straže kažu da su naišli na 207.416 migranata duž jugozapadne američke granice, što je smanjenje za 14% u odnosu na mjesec maj. Od tog broja, 92.274 osobe su odmah istirane iz Sjedinjenih država u okviru naredbe o zdravlju nazvane Title 42. They think this is the dream. Oni misle da je ovo američki san, ali u stvarnosti da se meni ovdje nešto desi, taj san ne bi bio vrijedan ničega, kaže Rosa. Od nje i njenog partnera se zahtjeva da se sedmično putem mobitel aplikacije prijavljaju zvaničnicima Američke imigracione službe. Oni se nadaju da će se prijaviti za azil, a umeđu vremenu očekuju rođenje svojeg čerke.